بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم 982. حديث из رياض الصالحين od Havle bint Hakem radijallahu anha da je čula Muhammeda sallallahu alaihi wasallam kako kaže: ko stigne u neko mjesto pa kaže utječem se Allahovim savršenim riječima od zla onoga što je stvorio, neće mu ništa naškoditi sve dok ne ode iz tog mjesta, zabilježio imam Muslim. Padanje kao šehid nije šteta čovjeku. Ako znači pane čovjek kao šehid u tom mjestu, to mu nije šteta, to mu je korist. Sljedeći hadis. 984. Ebu Hurajra radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: putovanje je dio patnje. Uskraćuje vam hranu, piće i san, pa kada neko od vas postigne cilj svog putovanja, neka požuri svojoj porodici, obitelji, familiji. Sve su to sinonimi za riječ, jer nego vidimo nekad, nažalost, balije se naginju prema Zagrebu, nekad balije se naginju prema Beogradu. Znači, putovanje dio patnje, neki kažu dio džehenemske patnje, hoće reći, ko se Allaha radi ovdje, bori i muči i pati, tamo će uživati radi nagrada za te ibadete. Sljedeći hadis, 985. kako je kod originala u Rijadu Salihin od Džabira radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada neko od vas dugo bude odsutan od kuće, neka nipošto ne dolazi obitelji, to jeste ženi u noćno doba. Ima, znači, ovdje hadis zabilježio Buhari i Muslim. Danas je isto ovo normalno važeći, sve što nije derogirano, sve je važeći, ali danas imaju privatne, znači, kuće odvojene od ljudi, ulazi i imaju stanovi. Tako da ne znači ovo da će čovjek otići u podrum i spavati na ulici, zaspati dok ne svane, pa onda otići u svoju kuću. Nego, ovo ima jedno drugo značenje. Problemi, znači, koji su bili tada u to vrijeme radi prilika i stanova i onoga kako su ljudi tada živjeli. A isto tako u rivajetu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se čovjek noću vraća obitelji i ženi. Imaju, znači, razne stvari što su tada smetale. Danas kad ima osvjetljenje i kad imaju, jeli, pomagala ta druga, onda čovjek ima pravo da se vrati kući poslije druge ili treće smjene na večer. Ima pravo da se vrati kući, ne mora na ulici da spava. A i sami muslimani bi se vraćali. Znači, ko bi otišao u mesdžid da klanja akšam, pa bi ostao do jacije, pa bi klanjao jaciju, na primjer, pa bi se vratio kući. Znači, mogao se isto po mraku da vrati. Nemoj da neko, znači, to shvati kao zabranu samo po samom sebi, nego bili su uzročnici, bili su razlozi tada u to vrijeme koji danas nema. Dalje, sljedeći hadis. Enes radijallahu anhu kaže: dolazili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sa puta, pa kada smo bili u blizini, kad bi vidjeli, znači, Medinu, on bi rekao: vraćajmo se teubu čineći, robujući i zahvaljujući gospodaru našem. On je to neprestano ponavljao sve dok nismo ušli u Medinu. Sljedeći hadis, 988. od Kaba ibn Malika radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pri povratku s puta svraćao prvo u mesdžid i klanjao bi dva rekata. Ovo je zabilježio Buhari i Muslim. Znači, ovo sve od adaba, znači od islamskog ponašanja, i kad čovjek ide na put i šta da govori, kad se vraća i tako dalje. Ovo što se tiče, znači, kad neko dugo odsustuje od kuće, u hadisima ovo da se čovjek po mraku ne vraća, jel? Zato sam dao primjer namaza, da se može poslije namaza vratiti po mraku čovjek. I ko klanja sabah isto, ne mora ostati, jeli, još da zikri dok sunce ne odskoči, pa da klanja dva rekata, halal mu i kući otići. Pa opet je mrak, znači. Nego dugo kad odsustuje čovjek, može biti da ga ne prepoznaju ljudi, pa se pitaju koji su ovi sada neki drugi ljudi koji dolaze kući kod ove žene, a čovjek koji je na putu, da ga ne prepoznaju ljudi. A inače, danas kad s kafirima živiš, kažem, to više nema veze. Gdje to imamo mi muslimane, još su kuće u zabitim mjestima, pa nema tog razloga. Pa onda je ono čuko,
ono pašček što ko čuvar bude, može da te ne prepozna. Ili je crklo pa imaju drugoga čuvara od ćuka, pa znači to su neki od razloga. A ne da čovjek ne smije otići svojoj kući, svojoj ženi na svoje imanje po noći. Dalje, sljedeći hadis od Ebu Hurera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije dozvoljen ženi koja vjeruje u Allaha i sudnji dan krenuti na put od jednog dana i noći bez mahrema, to jeste onoga rođaka za koga se ne može udati, to jest mahrem. Ovaj hadis je zabilježio Buharija i Muslim. Što se tiče znači dana i noći, odnosi se na vrijeme, znači vrijeme dana i noći, ali ne vrijeme kao časovi, kao minute i sati, nego se odnosi znači koliko može proći žena hodajući ili jahajući u toku dana i noći. Jer inače, onda ne bi ovo nikako značilo što se tiče jeli, auta i autobusa, taksija, aviona, jer u roku 24 sata, to je dokazano, možeš obletiti čitavu zemaljsku kuglu avionom. To su davno ljudi odradili, letali tako, na aerodromu ih čekao jeli, avion i odlete dalje, znači za 24 sata čitavu zemaljsku kuglu. I to ne ono gdje je najuže, nego gdje je znači najduža moguća ili ruta, ona dužina. Kao bi, kad neko pogleda na globus oko Ekvadora, na primjer. Ili sve tako. Znači, ne samo mali gore bilo krug, jel da uzmo, nego oko čitave zemaljske kugle. Pa je to, znači, odnosi se ovdje na takvu dužinu. Znači, u roku dana i noći koliko se može preći, znači pješke ili jahajući i tako dalje. A ne, znači, avionima, i to onda ne bi ovo nikako, nikakve zabrane ni bilo. A ima. Dalje, sljedeći hadis od Ibn Abbas radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka se čovjek nipošto ne osamljuje sa ženom ako s njom nije njen mahrem. Znači, da ne budeš sa ženom koja mu nije tako blizak rod da je ne može ženiti. I bez njenog mahrema, znači osoba za koju se ne može udati. A žena neka ne putuje bez mahrema. Neki čovjek mu reče: Allaho poslaniče, moja žena krenula je na hadž, a ja sam upisan za taj taj pohod. Znači da ide u vojnu, u bitku, u borbu s njim. Pa Muhammed sada na to reče: idi obavi hadž sa svojom ženom. Ovaj hadis zabilježio Buharija i Muslim. Ovo znači u situacijama kada ima dovoljno ratnika i boraca. Inače, kad nema dovoljno ratnika i boraca, onda ne samo da ovaj mora da se odazove u džihad, nego mora i žena da mu dođe da se bori. Jer kad nema, onda se uzima sve što ima. Kad nema ništa za jelo, onda se ne pita šta je halal, šta je haram. Sve se jede da se preživi. Tako isto ovo je najvažnije preživljavanje ovdje. Da se spase život, čast, vjera i metak muslimana. Svi se moraju doći boriti. I žene, i djeca, i svi. I staro i mlado. Kad nema ljudi, kad zafali. Dalje, sljedeći hadis od Ebu Mame radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: učite Kur'an jer će on doći na sudnjem danu da se zauzima za svoje učače. Činit će, znači, Kur'an šefa. Znači, ima razne vrsta šefa. Znači, zauzimanje i vjerovjesnika, i poslanika, i meleka, i šehida, i Kur'ana, i tako dalje. Hadis je zabilježio imam Muslim. Sljedeći hadis od Osmana radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji među vama je onaj koji Kur'an nauči, a zatim njemu druge poučava. Ne znači samo poučavanje kako se čita to po tadžvidu, nego podučava znači i tefsir i značenje toga i onda rade po tome. Jer je Kur'an dokaz za i protiv čovjeka, kako imam u rivajetu. Da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A dobro djelo je i samo čitati Kur'an. Dobro djelo je i samo ga podučavati drugima, znači i tadžvidu. A još pogotovo što da bi bio čovjek musliman, mora da živi i radi i umre po Kur'anu. Znači po vjeri, po objavi kur'anskoj. Od Ajše radijallahu anha, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko vješto uči Kur'an bit će u društvu sa pisarima časnim i čestitim. Znači sa melekima. A koga uči zamuckujući sa poteškoćom, imaće dvije nagrade. Nemoj da neko pomisli da je bolje biti ovaj koji ima ovaj drugi spomenuti. Jer ova što je sa pisarima, sve ima veću nagradu od ovoga što ima dvije nagrade. Jer ovaj hadis je bilježio Buhari i Muslim. Zato što svaki čovjek, svaki musliman, kada počne da čita Kur'an, čita zamuckivajući, znači zamuckujući i sa poteškoćom, sa težinom. Pogotovo
neki čovjek koji nije Arap, ne zna arapski jezik i nije ono ko dijete išao u školu kad sva djeca idu, nego stariji bio kad se je počeo držati vjere ili kad je postao musliman, pa nemoj da neko misli da je bolji taj ovaj koji uči, jer su svi prošli kroz ovu fazu da uče zamuckujući sa poteškoćom. Pa ovaj zato što je više čitao, što je više radio, od blagodati dobije da mu nestane zamuckivanja, da ne bude učenja Kur'ana sa poteškoćom, pa onda bude s ovim pisarima. Znači ovaj prvospomenuti je bolji od ovoga drugospomenutog. A evo ovaj što se muči, što zamuckuje, ima nagradu duplu. Ali nije bolji od ovoga prvog, jer drugi stepen je bolji od prvog stepena. I ovi prvospomenuti je bolji od drugospomenutog. To je znači sasvim jasno. Sljedeći hadis od Ebu Musa al-Ešari radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: vjernik koji uči Kur'an je kao utruđa, to jeste cedrat, jedna vrsta znači limuna, pomoranđe, a ima lijep miris, a joki okus mu je lijep. Znači takav vjernik koji uči Kur'an. A vjernik koji ne uči Kur'an je kao hurma, nema mirisa, a okus joj je sladak. Znači dobar je taj. A munafik, onaj koji uči Kur'an, je kao bosiljak. Ima lijep miris, a okus mu je gorak. A munafik koji ne uči Kur'an je kao gorka tikvica, nema mirisa, a okus joj je gorak. Ovaj hadis je bilježio Buhari i Muslim, znači ima bolji od boljeg, ima gori od goreg. Sljedeći hadis bilježi Muslim, a od Omer radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista Allahovom knjigom, to jeste sa Kur'anom, to je Allahova knjiga, imaju i druge Allahove knjige, ali ovdje se odnosi na posljednju Allahovu objavu knjigu. Kur'an uzdiže jedne narode, a ponižava druge. Znači sa Kur'anom budu ljudi uzdignuti i poniženi, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a isto je rekao da je Kur'an dokaz za i protiv čovjeka. Hadis zabilježio Muslim. Sljedeći hadis od Ibn Mesuda radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko prouči jedan harf, to jeste jedno slovo iz Allahove knjige, a to je Kur'an, imaće nagradu, a nagrada se desetostruko uvećava. Ja ne kažem da je elif, lam, mim jedan harf, nego je elif harf, lam je harf i mim je harf. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači velika je tu nagrada samo za čitanje Kur'ana, a još za razmišljanje, za praktikovanje toga i dostavljanje ljudima kur'anskih poruka, je li to je, a i samoga Kur'ana, je li? I to je velika stvar. Dalje, sljedeći je hiljaditi hadis. Znači, hiljaditi hadis, pod tim brojem je zaveden u Rijadu Salihin, a bez ponavljanja otprilike 625. Ibn Abbas radijallahu anhu, mada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj u čijim grudima nema ništa iz Kur'ana, jeste kao razvaljena i napuštena kuća. Neki smatraju da to znači onaj koji ne pamti ništa iz Kur'ana. Znači bolji je musliman što više zapamti hifsira Kur'ana. Ko hoće više od vjere, nek zapamti čita Kur'an. Ko hoće od više od vjere, nek hifsira sve hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a ne da izmišljaju mu novotarije tamo neke mevlude, ajvatovice i tako dalje. Ovaj hadis zabilježio Tirmizi. A to je jedno značenje, ako nema ništa grudima od Kur'ana, znači da ne pamti ništa. Svaki musliman hoće da zapamti, hoće da ima jedan dio Kur'ana da hifsira. A ne može biti musliman da ne zna ništa. Jer to je možda neki čovjek koji u dubokoj starosti prihvati islam, pa ne zna ni arapski ništa, pa ne može zapamti, pa onda klanja kako može, jeli? Klanja sa nekim zikrom i sa nekom dovom kraćom, jeli, umjesto Kur'ana, ako ne može ni fatihu da prouči. I to isto poznato, imamo znači dokaze i za to. Ali ovo je znači što se tiče velike većine, velikog broja ljudi. Dalje, sljedeći hadis od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: učaču Kur'ana će na sudnjem danu biti rečeno: uči i penji se, uči lijepo i pravilno, znači da se penje stepenicama, to jeste stepenima, deređama u dženetu. Uči lijepo i pravilno kao što si na dunjaluku učio, jer tvoje mjesto je kod posljednjeg ajta koji proučiš, znači deređa u dženetu. Hadis zabilježio Ebu Daud i Tirmizi. Znači, i ovo je jedan od uzroka ulaska u džene, znači učenje pravilno, ispravno, hifsiranje Kur'ana i što više učenja, pa čovjek znači dobija veće stepene deređe u dženetu. Znači jedan od uzroka ulaska u dženet indirektno se vidi, a direktno onome ko zna, ko razumije, ko je razmišlja o ome. I još jedan hadis od Ebu Musa radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: brinite se i čuvajte ovaj Kur'an, jer tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, on se zaboravlja brže nego što se deva oslobodi sveze, znači onoga konopa s kojom je noga svezana. Znači, Kur'an se i zaboravlja, izmiče, zato čovjek treba da ga čuva, znači, hifsom, čuvanjem, ponavljanjem i rađenjem, spominjanjem ga često, jer da ga ne bi zaboravio. Ovaj hadis je zabilježio i Buharija i Muslim.